Žao mi je nastradalih u Srebrenici kao i svega što se desilo, ali ovo pitanje je otišlo daleko na poziciju politike i nema veze sa žalošću koju pokušavaju da nametnu svima, rekao je Dodik novinarima. Ocijenio je da se u BiH nagomilalo mnogo stvari i ponovio da je ona nemoguća država kada u Bratunac, gdje se obilježava stradanje toliko hiljada ljudi, ne dođe niko iz međunarodnih institucija, a u Sarajevu ispraćaju kamione sa kovčezima koji idu za Srebrenicu. Udruženje Majka Srebrenice, koje tačno znate otprilike kad su suze za poginulima, kada su političke suze. I vidite da je uvedeno novi termin da onaj ko ne priznaje genocid ne treba da dođe. Znači, u tom pogledu to je čista politička tema. To ništa nema sa bolom majke koje su stradale, koje su izgubile, koje treba razumijeti, naravno. To nije nimalo jednostavno. Dodik smatra da ne treba biti razlike između Majki Srebrenice, Bošnjaka i Srba, ali je dramatična razlika napravljena i to ne doprinosi pomirenju u BiH. Nećemo priznati genocid. Genocid nije se ni desio. Počelo se sa lažnom pričom od 8700 stradali, Haški tribunal je to smanjio na 5000, sada barata sa 4000 i mi ne znamo šta je istina. Mi ne bježimo od toga, mi hoćemo istinu. Ja sam ranije predlagao novu međunarodnu komisiju koja će u neutralnim uslovima ispitati sve događaje, a ne da se barata sa nametnutim izvještajem. Danas se navršava godinu dana od pokušaja ubistva premijera Srbije Aleksandra Vučića u Potočarima, podsjeća Dodik i dodaje da uprkos činjenici da postoje dokazi, svjedoci i videosnimci, nikakva optužnica nije podignuta. Ono što smo mi pokušali da uradimo u okviru naše policije odnosilo se na to da identifikujemo lice i mi smo identifikovali nekih 11 lica koji su učestvovali u tome, a kada smo došli do toga da im saopštimo imena, onda je tužilaštvo i organi na nivou Bosne i Hercegovine zatražili podatke i preuzeli slučaj. Da se opstruiše istraga napada na Vučića smatra i lider SDS-a. Institucije koje bi trebale to da provedu ne žele da provedu, odnosno da se utvrdi odgovornost, a odgovornost je jasna. Da vas napomenem da je gospodin Mektić tražio i smjene određenih državnih agencija, ali da nije mogao naići na političku podršku i to je propalo. Predsjednik Dodik još ističe da kompletna priča o Srebrenici ne vodi ničemu, kao ni priča da se u Sarajevu izložila karta Republike Srpske, kao da nije bilo stradanja Srba u Federaciji BiH, kao da nije bilo kazana i mnogih drugih mjesta, kao da u Sarajevu i dalje živi 185.000 Srba, koliko je živjelo, rekao je Dodik. Dodao je da ne može da vjeruje da je savjet ministara donio odluku da danas bude dan žalosti u BiH, jer savjet ministara kaže nema takvu nadležnost. Na kraju je poručio da je za BiH najbolje da se raziđe i da korektno živimo i sarađujemo kao dobri susjedi.